Poštovani gledalci, u narednim minutama idemo do našeg eksternog studija gdje se nalazi moja kolegica Nina Hodžić sa gošćom Obeninfa. Nina, dobar dan tebi i naravno našoj gošći. Dobar dan, Merima, tebi. Srdačan pozdrav i vama, poštovani gledalci. Današnja gošća Obeninfa je politička komentatorica Elma Karišik. Elma, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu i zaista se uvijek obradujem vašem pozivu. Također. Evo da počnemo sa presudom Evropskog suda od prije nekoliko dana. Mediji prenose historijska presuda po apelaciji Slavena Kovačevića, kojim bi praktično cijela Bosna i Hercegovina bila jedna izborna jedinica kada su u pitanju izbori za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine i delegate u Domu naroda. Iskustva nas je do sada naučilo da su presude Evropskog suda slabo ili nikako provedive. Pa evo kako vi komentirate ovu presudu, ali i eventualnu provedbu presude. Jasno da je presuda važna, presuda je historijska, ali da bismo uopće komentarisali donošenje ovakve presude i što ona znači za Bosnu i Hercegovinu, ne možemo da se ne vratimo na 2. oktobar, na dan izbora kada je visoki predstavnik Christian Schmidt donio takvu odluku koja je bila u tom momentu zaista do veliko iznenađenje s obzirom da se radi da je u pitanju dan izbora. A s druge strane, odluka se odnosila na uređenje Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, kojom je na veliko iznenađenje, pogotovo svih nas koji zaista želimo Bosnu i Hercegovinu puno funkcionalniju i normalniju i stabilniju, da donese odluku koja će ići u korist nacionalnim strankama i u korist etničke podjele Bosne i Hercegovine. Zaista je bilo malo ljudi koji su u tom momentu reagovali poput mene na način da smo zaista bili nekako i ogočeni i ljuti zato što svi mi koji živimo u Bosni i Hercegovini 30 godina od rata na ovamo znamo koliko je Dejtonski mirovni sporazum bez obzira na značaj potpisivanja ipak ono uređenje koje mi imamo na osnovu tog sporazuma je zaista kompleksno, teško. Znamo da ovakva Bosna i Hercegovina ne može funkcionisati i za nas je bilo razočarenje da visoki predstavnik u ime međunarodne zajednice donese takvu odluku, a odluku koja će Bosnu i Hercegovinu tretirati po etničkoj osnovi. Zato svi mi koji smo tad bili ogočeni, na neki način smo sad obradovani ovom presudom Evropskog suda za ljudska prava, jer ona kaže upravo to da Bosna i Hercegovina bi trebala konačno biti jedne teritorijalna izborna jedinica kada je u pitanju predsjedništvo Bosne i Hercegovine, da zaista trebamo izaći iz ovih etničkih okova, da tako kažemo, i da imamo jednostavno normalnu državu kao što je većina država Evropske unije. Ova odluka suda za ljudska prava Evropskog suda je važna zato što pokazuje, što kaže moj kolega Bajrović, to je zaista jedan šamar u HR-u. Šamar građanskim strankama koje su pristupile formiranju vlasti i prihvatile tu takvu Schmidtovu odluku na etničkoj osnovi kao nešto sasvim normalno, bez ikakve borbe, bez ikakvog... čak i pokušaj da se na neki način pruži otpor takvim odlukama OHR-a. I pitali ste baš u tom smislu, te odluke su od ranije, odluke Evropskog suda za ljudska prava neprovodive, nisu se realizovali, zašto bi ova? Tužno je čuti lidere koji su sad u vlasti, kako kažu, da iskustvo nas uči da te se odluke nisu realizovali, zašto bi ova? Koje je iskustvo? Iskustvo koje smo imali sa ranijim strankama je jasno da nisu radile. Međutim, ova vlada je vlada i na državnom i vlada federacije, znači oni koji čine, a to su trojka, HDZ i SNSD, oni su potpisali koalicioni sporazum da će u roku od 6 mjeseci implementirati dotadašnje donešene odluke Evropskog suda za ljudska prava. Mi danas nemamo, nažalost, ništa. Prema tome, nije to samo iskustvo nekih stranaka prethodnih koje nisu ništa radile po tom pitanju, nego je to iskustvo i ovih stranaka i tužno je i nezamislivo da čujemo od vlasti
od kojih mi zapravo očekujemo i koje mi debelo plaćamo da rade i da sprovode između ostalog i odluke Evropskog suda za ljudska prava. Da li ova presuda zapravo pokazuje da u Bosni i Hercegovini nemamo demokratije ili eventualno ukazuje na političke probleme u demokratskom procesu? Cjelokupan politički sistem Bosne i Hercegovine je zasnovan na mirovnom sporazumu. Dakle, svaka promjena Dejtonskog mirovnog sporazuma bi značila da se postavlja pitanje i stabilnosti, i sigurnosti, i mira u Bosni i Hercegovini. I mi nemamo politički sistem kakav imaju većina država u Evropskoj uniji koji predstavlja konsenzus i koji predstavlja na kraju krajeva volju građana. To je ipak u jednom momentu bio prisiljeno potpisivanje sporazuma i kao takvo prihvaćanje političkog sistema koji je jedinstven u ustavno-pravnoj tradiciji političkih sistema. Dakle, ovaj politički sistem koji postoji u Bosni i Hercegovini ne poznaje, ne postoji, niti je postoje u svijetu. I on sam kao takav nije demokratski. On je postavljen na etničkim osnovama, ali diskriminacija jedne grupe građana koji se izjašnjavaju kao Bosanci i Hercegovci, ona nije samo u cijeloj Bosni i Hercegovini, nego je na različitim nivoima, u različitom obimu. I tako da je zaista tužno ako vi danas ne možete biti kandidat, recimo, za člana predsjedništva zato što se izjašnjavate kao Bosanac ili i Hercegovac. Ali šta je još tužnije, što je visoki predstavnik donio takve mjere gdje ispada da ni Hrvat iz kantona sa hrvatskom većinom, znači glas tog Hrvata, ne vrijedi jednako kao glas Hrvata koji dolazi iz kantona sa bošnjačkom većinom. Zašto niko nije reagovao na izmjene koje je visoki predstavnik Christian Schmidt donio u izbornoj noći? Na adekvatan, pravi, konkretan način. Mislim da se radi naprosto o jednom dogovoru, da su stranke koje su imale namjeru i koje su očekivale da će participirati u vlasti, da su prihvatile takav kakav jeste aranžman pod utjecajem međunarodne zajednice, uz obećanje da ćemo krenuti tim munjevitim evropskim putem. I tako da mislim da je to razlog zašto nije bilo reakcije i vrlo često kažem da me ne može niko ubijediti da je ovo neka puka slučajnost. Ovo je nešto što je dogovoreno. Jednostavno, Bosna i Hercegovina je došla na red međunarodne zajednice da se riješi pitanje Bosne i Hercegovine. Kadrovi SNSD i HDZ-a su preko svojih lobista i diplomatije, što je sasvim legitimno i okej, što su radili, oni su pokazali da Bosna i Hercegovina kao ovakva ne može da funkcioniše, oni su postavili svoje zahtjeve. Stranke koje dolaze, da kažem, iz Federacije Bosne i Hercegovine nisu imale te zahtjeve, nisu imale nikakvih posebnih uslova i došle su u takvu situaciju, nezamislivu situaciju, da pregovaraju i o Ustavu Bosne i Hercegovine, da pregovaraju o opstanku Bosne i Hercegovine. I zato mi je vrlo simpatična izjava Edina Forte, predsjednika naše stranke, kad kaže, meni je čudno da mi pregovaramo u evropskim zakonima kao da nama trebaju, kao da trojci trebaju. Došli smo u tu situaciju da mi raspravljamo nečemu što je apsolutno nezamislivo. Ali smatraju li naši politički aktori, pogotovo ovi koji su trenutno na vlasti, da su jači od međunarodnog prava? Što se tiče stranaka, kad vidite njihove reakcije, oni su jednostavno prihvatili tu presudu kao nešto što, pa dobro, eto, to bi bilo lijepo, kako često kaže Elmedin Konaković, pa ja bih želio da živim u građanskoj državi, ali realnost je takva da se mi moramo prilagoditi ovim etničkim okvirima. Tako da, eto, to je to što je na papiru jedna lijepa želja, ali mi ćemo da ipak radimo nešto drugo, tako da ne očekujem da će se išta desiti po tom pitanju. Mi smo, ono što je zanimljivo, znači, evo ova odluka Evropskog suda za ljudska prava. To su stvari, dokumenti koji su iznad Ustava Bosne i Hercegovine u tom smislu, u smislu znači realizacije i tako dalje.
Jer svi ti dokumenti su zapravo dio Ustava koji mi moramo implementirati. Oni su iznad svih drugih propisa u Bosni i Hercegovini. Ali mi ih tako to doživljavamo kao da smo dobili neko uputstvo, spisak nečijih želja kako bi to bilo lijepo. Čuli ste i sami da HDZ kaže pa dobro, mi ćemo samo jače raditi zapravo na svojim zahtjevima u pogledu legitimnog predstavljanja konstitutivnih naroda u predsjedništvu i institucijama. Drugi koalicioni partneri HDZ-a kažu tu je nešto što nije se ni provodilo do sad, neće ni od sad, tako da jedna situacija kad tako prihvataju nešto kao da je neobavezujuće, kao da je, eto kažem, nečiji spisak želja koji mi, a to su stvar dokumenti koji mi moramo sprovati. Spomenuli smo nekoliko aktera trojke i tu su još i stranke okupljene oko te trojke. Pa evo, možete li mi reći kako ocjenjujete dosadašnji rad trojke? Bilo je kritika, bilo je pohvala, ali nekako se sve svodi najviše na to da su poklonili Bosnu i Hercegovinu HDZ-u i SNSD-u, odnosno gospodinu Čoviću i gospodinu Dodiku. Da, često ćete u medijima čuti od strane lidera trojke i pitaju i građane i medije sa nekakvim stavom kao odakle vam pravo uopšte da postavljate pitanje da li smo mi i šta smo mi to izdali. Izdali su svoje principe. Izdali su ono što su obećali građanima ove države tokom kampanje. Obećali su da će raditi sve ono što SDA da neće raditi ono što je SDA radila. A oni zapravo rade sve ono što je radila SDA. Dakle, kritikovali su stranku Demokratske akcije sa svojim koalicionim partnerima kako su podilazili SNSD-u, kako nemaju nikakav otpor kad je u pitanju SNSD. Oni isto to rade. Kritikovali su ih u tom smislu da su dali četvrtog delegata i omogućili Dodiku da kontroliše kompletno Bosnu i Hercegovinu. To su oni isto uradili. Kritikovali su SDA zajedno sa svojim koalicijalnim partnerima kako nisu ništa uradili u pogledu zakona reformski zakona koji bi eto značili nekakav put u Evropsku uniju. Oni isto to rade. Usvajaju se zakoni, ali ti zakoni bukvalno ništa ne donose bolje u odnosu na one postojeće. Mi imamo nekakav on predstavljeno javnosti kao da se usvaja nešto što je zaista značajno za Bosnu i Hercegovinu. A u stvari usvaja se recimo zakon o Visokom sudskom tužilačkom vijeću u kojem stoji da će se usvojiti takav zakon za godinu dana, a tek tad će biti usklađen sa evropskim standardima. Dakle, oni nameću, što želim kažem, znači, predstavlja se javnosti kao da smo mi dobili taj zakon, a u stvari on znači da ćemo mi trebali bi za godinu dana dobiti zapravo taj zakon. Ali ko treba da donese taj zakon? Treba da donese stranka koja ne priznaje ni visokog predstavnika, ne priznaje ni Ustavni sud, pa zašto priznavala i jednu obavezu tretiranu kroz odredbu člana toga zakona. Dakle, nemamo tih suštinskih zaista promjena. To su usvojeni su zakoni na koje su imali kritike i Evropska unija, i OSC, i strane ambasade, i udruženja novinara itd. Dobili smo na kraju krajeva i kriminalizaciju klevete, što je 20 godina bukvalno da smo se vratili unazad. Da, ovaj potez u Evropi je okarakterisan kao krupan korak nazad i potez za žaljenje. Zašto kontinuirano upropaštavamo svaki vid napretka? Napravimo dva koraka naprijed, pa onda pet nazad. I stalno je tako za svime što se radi. To moramo zahvaliti međunarodnoj zajednici, zato što nema konkretne aktivnosti na tome da stranke koje su kočile i koje usporavaju evropski put, oni njih zapravo ohrabruju i nagrađuju time što ih i dalje drže na vlasti. Znači, nema drugog načina nego da visoki predstavnik dođe i iskoristi svoje bonske ovlasti i da nam dovede političare
kad već i suspenduje ustav i kad već radi sve što su radili, onda nam dovedite jednu generaciju političara koji neće ništa gledati na etničkoj, vjerskoj, nacionalnoj osnovi, nego samo na osnovu onih 14 kriterija koja su potrebna da mi uđemo ekspresno u Evropsku uniju. To je jedini način. Mi ne možemo sad, ući u Evropsku uniju, ne možemo zadovoljiti svih tih 14 prioriteta sa strankama koje su 30 godina kočile i nisu dale da se ništa radi na tom putu. Ali evo, gospodin Čović kaže da se mogu ispuniti za 3 mjeseca. Hoće ako mu, pošto je dobio obećanje da će trojka omogućiti legitimno predstavljanje konstitutivnih naroda na nivou države. I to je njegov ultimativni zahtjev i nakon toga njemu nikakav nije problem ni Evropska unija ni ništa, jer njegov politički cilj je upravo to. Sa Dodikom nešto drugačije, ali dakle, njemu to nije nikakav problem. Što se tiče, ovo kad smo spominjali šta je trojka kritikovala, SDA kritikovala ga i u smislu potpisivanja Mostarskog sporazuma koji podrazumijeva to legitimno predstavljanje. Međutim, kako su izbori, SDA nije bila spremna to potpisati i onda evo sad je red na trojku i naravno Čović je tu raspoložen na za tu saradnju. Da li je evropski put Bosne i Hercegovine istinski cilj ili je to samo parola za narod? Pa, međunarodna zajednica, mislim, ako je svaki građanin Bosne i Hercegovine svjestan da ovdje je teško, da će se ikad ispuniti svi ti uslovi koje traži Evropska unija, onda je sasvim jasno i međunarodnoj zajednici da će ipak trebati puno više od ovoga što mi imamo i što se radi, tako da oni svjesni toga zapravo bi trebali nama omogućiti, da kažem, nekakav ekspresan ulazak u Evropsku uniju. Vidimo da oni to ne rade. I mislim da mi nikad nećemo ući u Evropsku uniju sa ovakvim političkim sistemom, sa ovim političarima, ali eto, nama je ta Evropska unija kao nekakva nada da mi pokušamo nešto uraditi bolje. Nekako kaže Nikšić, ovo što radimo nema alternativu, mora postojati alternativa, nismo mi ucijenjeni, ne može međunarodna zajednica ipak nas ucjenjivati. Kako god, ovo je država koja ima i svoj ustav i svoje institucije i na kraju građane koji moraju da se malo i probude, da se bore za ovu državu. Nema države na pladnju. Nakon što je Narodna skupština Republike Srpske donijela zakon o neprovođenju odluka visokog predstavnika i Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, nekako nastala je sveopšta politička kriza. Stručnjaci tvrde da je najveća od još od 90-ih godina, dobro znamo šta se tada desilo i kako je rezultiralo. Onda su tenzije malo splasnule, pa se počelo pisati da je to isključivo zbog godišnjih odmora, kako bi se svi odmorili i onda nastavili sa tom političkom krizom evo tokom ovih nastupajućih jesenjih dana. Očekuje li nas nova politička drama predstojeće jeseni? Mi ne izlazimo iz tih političkih drama. Ali znate kako ja vidim te političke krize? Nekako meni se čini da naši politički akteri to smatraju kao nekom normalnosti. Mi smo, jeste, politička je kriza, ali evo, bila je prethodnih 20 godina. Šta ima veze? To je nekako ono nešto što je normalno kod nas. Naravno, oni su normalizovali tu političku krizu, ali politička kriza je zapravo test. SNSD-a test Miloradu Dodiku. On postavi jedan cilj i onda vidi kako reaguje međunarodna zajednica, kako reaguju političke stranke u Bosni i Hercegovini. Napravi se ta drama i a taj cilj je naravno neki maksimalistički. I onda on postavi nas to, evo ja hoću to. I ako hoćete da funkcioniše ta Bosna i Hercegovina, vi morate na to pristati. I onda dolazi međunarodna zajednica, onda dolaze stranke, onda kažu: pa dobro, nama je važno da ipak funkcioniše Bosna i Hercegovina i tako mi dođemo u situaciju da pregovaramo o državi, pregovaramo o ustavu Bosne i Hercegovine i onda mi ponudimo tom Dodiku za onaj minimalni cilj koji je njemu bio u interesu u tom momentu. U ovom momentu njegov je fokus na državnoj imovini, ali on će vam uvijek doći i reći: e, sad se odcijepljamo od Bosne i Hercegovine, neću da poštujem Ustavni sud, neću da poštujem visokog predstavnika, da bi dobio to pitanje državne imovine vraćeno na entitetski nivo. I zato mi, tako što kažete, stalno smo u nekim krizama i te krize su naravno, bit će sve veće i veće. Mm-hmm. Zato što je on postigao te minimalne ciljeve. Sad se krećemo ka ipak većim ciljevima. Sad su tu interkonekcije
projekti raznorazni koji se tiču odnosa sa Srbijom, a da opet malo zaobiđe državni nivo, tako da će te kriza neće nedostajati. Za kraj možemo još prokomentirati činjenicu da čini se da građani Bosne i Hercegovine nikada više nisu bili podijeljeni nego sada. Ko je glavni krivac za tu svu veću podjelu građana naše zemlje? Meni je žao što naši sugrađani nemaju potpunu objektivnu informaciju, ne dobivaju realnu sliku političke situacije u Bosni i Hercegovini. Ona je plasirana kroz medije. Znamo da ogroman broj medija je nezavisan i u tom smislu zaista bih pohvalila OBN zato što ste jedan od rijetkih medija na kojima se može čuti obje strane te političke medalje u Bosni i Hercegovini. Na tome vam zaista čestitam. Hvala vam. Jer je to u stvari misija novinarstva. To je nešto što je najvažnije. Najvažnije je da naši građani dobiju jednu kompletnu sliku o tome šta se dešava u toj politici. I zašto imamo to je podijeljene? Zato što političari od nas žele da stvorili su takav narativ, da imate, da kažem, s jedne strane stranke koje predstavljaju sve što je crno i imate stranke koje predstavljaju sve što je bijelo. Jel? Nema ništa kao u sredini. I vi ako bilo što sad kažete, ako kritikujete recimo SDA, vas odmah etiketiraju kao nekoga ko je prisan strankama trojke i obratno. Mm-hmm. A to je nešto što ne bi trebalo tako biti. Pogotovo je to tokom kampanje izraženo jer zašto to rade političari? Rade to iz razloga da ne bismo imali kompletnu sliku i da bi jednostavno na taj način zamaskirali pravo pitanje. Mi smo došli u situaciju kad nažalost, novinarka koja postavlja pitanje, koje je vrlo logično pitanje, legitimno pitanje našem ministru vanjskih poslova, ali on odgovara na takav način gdje napada medij, da je stranački i tako dalje, samo zato što to nije pitanje koje on nije očekivao. Elma, hvala vam što ste izdvojili svoje dragocjeno vrijeme za OBN televiziju i OBN info. Zadovoljstvo mi bilo razgovarati sa vama kao i uvijek. Također. Poštovani gledaoci, pratili ste gostovanje političke komentatorice Elme Karišik. Ukoliko ste propustili, svakako možete kompletno gostovanje pogledati nešto kasnije na našem YouTube kanalu. A mi se u nastavku vraćamo do našeg glavnog studija i do naše Merime. Merima, izvoli. Nina, hvala tebi i hvala našoj gošći. Poštovani gledaoci, vi ostanite uz program OBN televizije jer nastavljamo sa vijestima OBN Infa.